Kada je u pitanju futbol, Bana je pokazao najviše, što mu je na kraju jesenjeg dela sezone u Zonskoj ligi Grupa Morava donelo četvrtu poziciju na tabeli neizvesnog prvenstva sa 25 bodova. Sa 4 uzastopne pobede na kraju jesenje polusezone, Beli su ipak pokazali da imaju kvalitet za vrh tabele. Raščani su zabeležili 7 pobeda, 4 puta su odigrali bez pobednika i upisali isto toliko poraza. Fudbaleri Rudara igrali su dosta promenljivo. Bolji je bio početak sezone u Ligi Raškog okruga kada su tek u 7. kolu doživjeli prvi poraz. Na kraju Baljevački zeleno-crni stali su tačno na polovini tabele. Sa 6 pobjeda, 3 remija i 6 poraza zauzimaju 8. mesto na tabeli sa 21 bodom. Drugi naš tim koji se takmiči u okružnoj ligi, Granit iz Jošaničke Banje, ove jeseni nije blistao, šta više pružio je jedno od najslabijih polusezona u prethodnih nekoliko godina. Prvu pobedu Granit je upisao tek u 7. kolu i to na gostovanju. Do kraja jesenjeg dela ekipa iz Jošaničke Banje uspela je da osvoji 14 bodova, što je bilo dovoljno za 13. poziciju na tabeli. Granit je 4 puta došao do trijumfa, 2 puta je igrao nerešeno i upisao 9 poraza. Fudbaleri kluba malog fudbala Raška odigrali su najslabiju polusezonu u drugoj futsal ligi Grupa Zapad. Sa samo jednom pobedom i remijem trenutno su na pretposljednjem mestu na tabeli sa 4 osvojena boda. Mladi sastav futsalera moraće i može mnogo bolje u nastavku prvenstva koje će biti nastavljeno polovinom februara meseca. Isto važi i za košarkaše Bana koji su u polusezonu u drugoj srpskoj ligi Grupa Zapad završili bez trijumfa. Zadatak podmlađenog tima biće pokušaj da se izbjegne posljednje mjesto na tabeli koje donosi selidbu u niži rang. Rukometaši Bana prvi deo sezone u drugoj ligi Grupa Kopaonik odigrali su solidno. Ostvarili su 3 pobjede i 4 poraza, što je sa 6 bodova dovoljno za 6. mjesto na tabeli. Treba istaći da naš tim ima i utakmicu manje. Odbojkašice Bana i Raške u prethodnoj polusezoni odigrali su promenljivo, a više uspeha imale su starije odbojkašice Bana. Prvi deo završile su na 5. mjestu sa 7 bodova, dok su odbojkašice Raške trenutno bez bodova.